Izložbom slika Slobodana Sotirova počelo je Pirotsko kulturno leto koje traje do kraja avgusta. Tokom jula i avgusta Piroćanci će moći da uživaju u brojnim koncertima, pozorišnim predstavama i promocijama knjiga. Oni programi koji su bili interesantni i prethodnih godina, potrudili smo se da ih imamo i sada, tako da ćemo mi krenuti već sutra sa programom Amateri sa ome gradu. Ranije smo doduše to radili početkom jula i bilo je više dana. Sutra će biti koncert svih sekcija folklornog ansambla, naš kor. Hasanaginica 6. i 9. jula u Momčilovom gradu. Biblioteka ima nekoliko programa. Duhovi duž Drine, promocija romana Angeline Petrović, 3. jula u 19. sati, zatim Mirjana Bobić-Mojsilović, 11. jula u 19. sati, i intimni poetički svet Slobodana Đunića, 27. 8. također u 19. sati. Jubilarni 15. po redu Međunarodni folklorni festival biće u prvoj polovini avgusta. Od 7. do 10. avgusta Međunarodni folklorni festival, tradicionalni, ove godine ćemo imati, ako ne bude nekih otkazivanja, pošto smo između ostalog imali, planirali smo i Turke da dovedemo ove godine, nažalost oni su otkazali, ali imat ćemo Bugare, Grke, Jermene, Francuze, Mađare i Čileance. Mislim da će folklorni festival i ove godine opravdati ono što želimo, da prikupi veliki broj naših sugrađana, odnosno da dođe veliki broj naših sugrađana da gleda i da se druži sa ljudima sa raznih krajeva sveta. Krajem avgusta u Pirotu će nastupiti i niški Big Band. Deo kulturnog leta su i letnja škola konzervacije, škola gitare, radionice etnozvuka i arhitekture i letnji bioskop i sajam knjiga. Svoje programe pripremile su ustanove kulture i brojna udruženja građana.